Centar za pomoć i podršku porodici u Pirotu otvoren je sredinom septembra prošle godine. Otvoren je u okviru projekta koji se realizuje u sklopu programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti SRISPRO. Za razliku od prvih 6 meseci rada centra kada su građani stidljivo tražili pomoć, sada je drugačija situacija, kažu saradnici na projektu. Centar je tu da pruži ruku i prošlo izvesno vreme, ljudi su prepoznali značaj centra i u tom se smislu poveća broj korisnika jer se sve više osnažuju da se javi da pričaju o svojim problemima, a Centar za pomoć i podršku porodici postoji upravo zato da se porodici vrati to neko centralno mesto u društvu i da se pomogne porodici ali i pojedincu da izađu iz krize. Što se strukture korisnika tiče, od većine korisnika kojih je više od 400, to su žene. Tokom prethodnih meseci posebno aktivna bila je infolinija. Ilićeva kaže da su najčešća pitanja građana bila vezana za rad centra i prava i način ostvarivanja tih prava iz oblasti socijalne zaštite. I dalje smo, kažu naše sagovornice, zatvoreni da pričamo o problemima, iako su razgovori i susreti sa stručnjacima potpuno anonimni. Vidite kako postoji velika stigma u našem društvu, ali mislim da se polako otvaramo po tom pitanju. Mislim da je sve više građana koji se osnažuju da se jave po pitanju različitih problema i kriza u porodici. Najčešće se javljaju uglavnom roditelji sa decom i mislim da je to veliki iskorak u našem društvu. Iz našeg ličnog iskustva lakše je reći nekom problem ako ga ne poznajemo. I najčešće, tako je, javljaju se ljudi telefonom, međutim, lakše je razgovarati uživo. Kroz socioedukativne radionice prošlo je 200 mladih osnovnoškolaca i srednjoškolaca. Rad sa decom je od ključne važnosti jer oni na najranijem uzrastu uče da se o problemima razgovara. Ukoliko mi radimo na edukaciji maloletnih lica, što se trudimo i da radimo, direktno ćemo uticati na buduće generacije koje će znati pravovremeno da reaguju u nekim kriznim životnim situacijama koje su neminovne za sve nas. Deca su izuzetno otvorena, vrlo radoznala i vrlo kreativna. Oni slobodno govore o vršnjačkom nasilju, što je jako bitno. Škola se trudi sa svoje strane da donese svoj doprinos. Centar za socijalni rad dela onda kada je nužno, a mi smo tu da radimo na prevenciji, na edukaciji mladih koji će reagovati u pravo vreme. Centar za socijalni rad u Pirotu je partner na projektu koji se završava u aprilu. Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad, kaže da je Centar za pomoć i podršku porodici opravdao svoje postojanje i neophodno je da nastavi da živi. Razlozi su višestruki. Mnogo bolje, mnogo kompleksnije, mnogo temeljnije nego to što mogu da pruže profesionalci centra, s obzirom da mi imamo i druge kategorije u radu, a u centru za pomoć je baš onaj direktni vid pomoći i podrške pojedincu i porodici. Projekat u okviru kog radi Centar za pomoć i podršku porodici podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije, sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština.